Beneš je rođen 1951. godine u Beogradu. Pod očevim uticajem, nastavnikom muzike, Marijan je naučio da svira klavir i violinu, tako da je za budućeg boksera dobio malo neobično obrazovanje. Svoje detinjstvo proveo je u Tuzli, gdje je načinio i prve sportske korake. Životni put mu je krenuo neočekivanim stazama kada je kao desetogodišnjak ušao u ring i pobijedio suparnika koji je imao 18 godina. Boks je bio njegov život. U karijeri je imao 299 mečeva, 272 završio je pobjedom, izgubio 16, a 11 je završeno bez odluke. Postao je šampion Evrope. Ovu titulu odbranio je 4 puta, a na domaćoj sceni u Bosni i Hercegovini i Jugoslaviji bio je neprikosnoven. 1979. godine došao je i dan borbe za titulu profesionalnog prvaka Evrope. U banjalučkom boriku nokautirao je Francuza Gilbera Coena. Četvrta runda. Beneš je nastavio sa borbama, ali je veoma brzo zaradio tešku povredu oka. Kasnije je i obnovio, zbog čega je i ostao bez jednog oka. Izdao je knjigu o sportu Druga strana medalje. Prema sopstvenoj želji, Beneš će biti sahranjen u porodičnoj grobnici na groblju Sveti Marko.